Uoči izbora zakazanih za 3. april za Skupštinu grada Bora, opozicija koja je delila gotovo identične kritičke stavove kada je reč o upravljanju gradom od strane većine, nastupit će u više kolona. Do sada su izborne liste predali naprednjaci i socijalisti koji će nastupiti pod rednim brojem 1, odnosno 2. Posle njihovih lista Gradska izborna komisija prihvatila je listu koalicije Boško Obradović Srpski pokret Dveri, Patriotski blok za obnovu Kraljevine Srbije kao listu broj 3. Ujedinjena opozicija Bora koju čine Narodna stranka, Demokratska stranka, Vlaška narodna stranka, Zajedno za Srbiju i Udruženje građana Borani se pitaju, a koje predvodi sadašnji odbornik Dragan Marković, bit će pod rednim brojem 4. Koalicija za pobedu Bora, koja okuplja Stranku slobode i pravde, Pokret slobodnih građana i Vlašku stranku, na izborima će imati broj 5, a očekuje se da sutra izbornu listu preda i Vlaška stranka Most, koju predvodi Milivoje Mikijanošević, a koja je najavila samostalno učešće. Samostalno učešće na izborima najavilo je Udruženje Glasno za omladinu Vladimir Stojičević, kojima je na izborima 2018. godine falilo 80 glasova za ulazak u odborničke klupe. Razgovori koji su se u prethodnom periodu vodili između opozicionih političkih aktera o potencijalnoj koaliciji pre izbora nisu urodili plodom, pa su na taj način SNS i SPS, koji imaju prilično stabilno glasačko telo, već u prednosti. Zanimljivo je da su se među kandidatima na zajedničkoj listi za odbornike u Republičkoj skupštini, listi koju predvodi Marinika Tepić, našli Irena Živković iz Stranke slobode i pravde i Dragan Marković iz Narodne stranke. Dogovora među njima, međutim, nije bilo na lokalnom nivou. Da li će lokalno razmimoilaženje opozicije koštati pobede na izborima, biće poznato u aprilu.